Pozdrav svima! Danas analiziramo partiju Gatin Artur Bilić Jovan sa 33. Vojvođanskog festivala mladih. Gatin Artur je imao ogromnu prednost, +7 po Stockfishu, ali Bilić Jovan je napravio neverovatan preokret i dobio partiju sa crnim figurama. Partija je počela u Ruy Lopez otvaranju ili španskoj partiji. Dakle, klasika sa A6, lovac A4, postoji još jedna varijanta. Lovac C6. Ovako mislim da se igra. A i postoji varijanta koja je igrana u partiji, a to je lovac A4. Skakač F6, rokada i lovac E7. U partiji je bilo, sada na skakač E4, što isto postoji u teoriji, se igra top E1 i na skakač C5 lovac E6 i skakač E5. Uz pretnju skakač C6 otkrivenog šaha i napada na damu kao iz jedne od animacija. Dakle, lovac na E7 i top na E1, brani pešaka, B5, lovac B3, lovac je napadnut, mora da se skloni, rokada i C3. C3 ideja neki D5 da se odigra. D6 i H3. Ideja poteza H3 je da spreči lovac G4 da ne dođe do nekog vezivanja, jer nema lovca na F1, na primjer, da se odigra lovac C2 i da se prekine to vezivanje. Skakač A5, još jedan napad na lovca i sada po teoriji je lovac C2. Zašto? Skakač je u zatvorenim pozicijama jači od lovca, a ovo otvaranje Ruy Lopez kasnije često u završnicama budu otvorene pozicije i zato crni hoće da menja lovca za skakača po teoriji, ali beli mu također ne dozvoljava. C5 i D4, kao što sam rekao da je ideja poteza C3. Skakač D7, ja mislim da ovo nije toliko čest potez po teoriji. Ako nisam tačan, izvinjavam se, ali mislim da nije toliko čest potez. Lovac D2, sad nije loš potez, ali je bilo bolje D5 pa da se malo zatvori pozicija i zauzme prostora. ED4, CD4 i skakač na C6. Crni vrši pritisak na pešaka na D4. Dakle, pritisak, dok je branjen samo jednom figurom i sada beli da bi odbranio sa dve figure odjednom igra lovac C2. Dakle, brani lovac i dama je otkrivena. I sada lovac F6. Mala nepreciznost po kompjuteru. Najbolji potez je bio skakač B4 da se menja lovac na C2. Skakač C3, dobar potez, bolji je bio E5, izvinjavam se. Bolji je bio E5 sa napadom na lovci i ukoliko se uzme taj pešak na E5 sa D pešakom, evo samo da pokažem ideju. I ako se uzme ovaj pešak i da se napravi slobodnjak, koji kasnije može da bude veoma opasan u završnici. Međutim, bilo je skakač C3 i lovac na B7. Mislim da i dalje postoji ideja sa E5. Skakač D5 igra beli i nakon CD4 uzima, nakon CD4 male nepreciznosti crnog, sada već je ovo i greška. Nakon skakača F6 i dama F6, skakač D4. Ovo je sad veoma neugodno za crnog i po kompjuteru +1 prednost za belog. I sada skakač sa C na E5, Stockfish se sada ljuti na belog, znači na crnog. I daje prednost belom 3 pešaka. Pozicijonu prednost. Zato što ovaj pešak je slab i sada potez
skakač sa C na E5 pravi slabost koju beli iskoristio u sljedećem potezu, a to je skakač F5. Dakle, skakač F5 kao u jednoj od animacija. Dakle, dupli napad otkriven, ne znam kako se ovo brani. Dakle, top C8, top C1, top C6 da brani pešaka. Ali sada F4 i nakon skakač G6, lovac D4. Dama na D8, lovac uzima na G7, pešaka više. Sada ima bijeli. Top E8, dama D4, veoma velik pritisak i napad. H5, skakač na H6 šah, kralj H7, skakač F7, dama B6, skakač G5 i veoma, veoma neugodno za crnog. Kralj G8, lovac B3 i top C4. I sada slijedi jedan veoma neočekivan sa moje strane potez, top C4. Ja da sam u poziciji belog, da sam ja beli, ja bi uzeo lovac C4 ili bi prvo uzeo dama B6 i sada lovac C4. Nakon čega imam topa više. Sad kompjuter kaže dama B6 i nakon ovoga, da, lovac D4 je zanimljiva ideja zato što je top vezan. I sada napad na skakača, mora da se skloni skakač i kada se sve ovo desi još pešaka ima. Međutim, od svega toga bilo je top C4 što me iznenadilo. Pešak uzima C4, lovac na A4, jedini potez. Dama D4, lovac D4. I dalje beli ima ogromnu prednost i pritisak. Dakle, dva pešaka više. Top E7 i sada beli pravi grubu grešku, lovac F6. Pauzirajte video i pronađite potez koji dobija. Ovo je potez koji je beli prevideo. Skakač uzima na F6. Sada je mnogo bolji crni. Top D1, skakač F4, top D6, skakač uzima na E4. I sada kreće dominacija crnog. Dakle, izmena skakača na E4 uz top A6 i skakač G2. Kreće pritisak sa idejama da se uvede top, verovatno sa F8 u igru dole. Možda i da se pomeri lovac i ovako da se uvede top. Dakle, lovac C6, skakač F4, kralj H2, lovac na F5. Kao što sam rekao, pomeri se lovac, ideja da se uvede top u igru. Kralj G3, skakač D3 i lovac D5 sa šakom. Kralj G7. Sad mislim da je kralj G7 zapravo i jedini potez na neki način. Da nema nekih šahova. Da, jer na kralj H8 ima nekih šahova, pa to može da bude na neki način zbunjujuće. Dakle, lovac C4, top E3 šah, kao što sam rekao. Kralj G2, lovac C4, kralj G1, top E1 šah, kralj H2 i sada pauzirajte i pronađite potez koji dobija ponovo. H4. H4 kao što je bilo u partiji i sada beli predaje. Zbog neodbranjivog mata na H1. Dakle, top H1 je pretnja. Sad jedina odbrana je verovatno nešto tipa top A7. Kad se kralj pomeri ovaj šah. Kralj je 8. Evo, lovac B5 kaže kompjuter, ali je potpuno isto. Dakle, i svakako ćeš da daš mat na
H1. Hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se u sledećoj epizodi. Doviđenja.